strane Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. I zaista naši đaci i nastavnici imaju uslove za jedan savremeni rad gdje se obija kabinetska nastava. Ovo se možemo reći da smo jedna od rijetnih škola koja na istočnom dijelu ima i najsavremeniju stomatološku ordinaciju. Stoga, koristim ovu priliku da se posjetim zahvalnim mjestom Republike Srpske i svojom Miloradu i Gorbinu. Predstavnici Republike Srpske, ministri, poslanici, braćo i sestre, pomoz Bog! Imam prijatnu dužnost i zadovoljstvo da prisutim ovoj svečanosti. Jeste Srbija tu nešto živjela, to je malo sredstvima, ali simbolički veliki znak bratstva, saradnje i Srbije. Drago mi je što prilici da vlada Republike svoje obaveze o ovom projektu završi. Ranije godine je na školah počeo raditi, a obaveza Republike Srbije bila se izgleda iz prostoru rame, evo sad idemo da završimo. U naravno 6. to će biti gotovo. Ponovo ćemo se ovdje naći da promovišemo još jedan uspjeh. Ovo je sve zbog ove divne 6. evolucije džaka, učenika, ekipe budućnosti. Zbog toga, potrebno ovo učenje, ovo nagrada da naprave od njih zdrave, ljude, prijatelje ljude, gdje promoviš vrijednosti koje su... Sve vidite ljudi kada je ova ispita.